U odnosu na tim koji igrao prošle sezone u Dunavu više nisu najbolji strelac lige u prošlom prvenstvu, Aleksandar Katanić koji je otišao u Teleoptika, opremu su razdužili Rašić i Kačar. U klubu međutim nisu sedeli skrštenih ruku, već su angažovali nekoliko novih igrača, Perovića iz Novog Pazara, Matića iz Brska, Javorca koji se vratio iz Nove Pazove, a nekoliko igrača trenira sa ekipom i tek treba da se izbori za ostanak, a tu i nekoliko fudbalera iz omladinskog pogana koji su priključeni prvom timu. Za sada sve teče po planu, vidite sami da je odziv na treningu maksimalan, radimo na našem terenu i ceo taj pripremni period ćemo raditi bukvalno koristeći ovaj glavni pomoćni teren na našem stadionu. Nemamo ni potrebe niti želje da napuštamo naš objekat, jer imamo jako dobre uslove ovde, s tim što ćemo naravno koristiti ako bude bilo potrebe i uslove u kući fudbala. Trener Dragoljić kaže da je cilj naredne sezone da se izbori opstanak u ligi i dodaje da će prvenstvo biti jače nego prošle sezone i da će konkurencija za vrh biti velika. Ako se Dunav tu nađe, bit će veliki uspeh. Dunav je odigrao i tri prijateljske utakmice, pobedio Brsku u Batajnici sa 2-1, izgubio kod kuće od Borca iz Sakula sa 2-0, a također na svom terenu pobedili su Podunavac iz Belegiša sa 5-2. Pored ovih, do početka prvenstva planirano je još nekoliko prijateljskih utakmica. Imamo par malo težih utakmica, da kažem, sa ekipama Srpske lige Beograd, igramo protiv Surčina, igramo protiv Radničkog Nove Pazove koje je također iz naše lige, igramo protiv IMT-a i protiv Žarkova, Generalka. Tako da mislim da ćemo kroz te utakmice na neki način doći do tih nekih idealnih 11 za prvo kolo. Za sada malo je teže na početku zbog velikih vrućina, ali došlo je dosta novih igrača. Zadržani su oni igrači koji su činili okosnicu tima prošle sezone. Otišli su kapiten Kačar i Katanić, svi su ostali na okupu i nadam se da će i ova sezona biti dobra. Očekujemo da ćemo biti u vrhu. I dok igrači vredno treniraju na pomoćnom terenu, glavni se održava i priprema za početak prvenstva, a da sve bude na visokom nivou, već više godina se brine neumorni Moma Tomić, a sve u cilju da bi igrači imali idealne uslove za igranje utakmica.